الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sjećate se, prošli put smo stali tamo otprilike o govoru Ibn Tejmije gdje je rekao da Allah Đelešanu će dati da opstane država koja bude pravedna pa makar bila nedjernička. A neće dati da opstane ili neće opstati ona država koja je nepravedna ili sistem koji je nepravedan pa makar bio i vjernički. Na prvi pogled ovaj govor se suprotstavlja govoru Allaha Đelešanu gdje kaže uzvišeni وَالْكَافِرُونَ هُمَ الظَّالِمُونَ. Kaže, a nevjernici su, kaže, očiti i pravi zulumčari. A? Kako sada da bude potpomognut neki sistem ako uspostavi pravdu, pa makar bude nevjernički? Kad Allah Đelešanu kaže وَالْكَافِرُونَ هُمَ الظَّالِمُونَ, a nevjernici su zaista pravi zulumčari, nasilnici, nepravedni. Pogledajte sad malo. Kaže Allah Đelešanuhu, inne širke la zulmun azim. Zaista je, kaže, širk zulmun azim. Ogromno nasilje i ogromna nepravda. Ogromno nasilje i ogromna nepravda. Kaže Allah Đelešan na drugom mjestu, وَعْبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُ بِهِ شَيْءًا. Allahu samo činite ibadet i nemojte njemu ništa da od širka pridružite, da mu činite širka. Dobro, kada kaže gore Allah Đelešanu الْكَافِرُونَ هُمُ الظَّالِمُونَ, zaista su nevjernici, nevjernici su najveći ili pravi zulumčari. Koja vrsta zulma ovdje se radi? Koja vrsta zulma i nepravde? Nepravde prema Allahu Đelešanuhu, širku ili kufru. Yes. Može li biti nevjernik pravedan? Može li biti pravedan? Sa dunjalučke strane, kad se... Može li biti pravedan? Može biti pravedan. Ali kod Allaha Đelešanuhu, je li on najveći nasilnik ili nije? Yes. Yes. Zašto? Jer mu širk čini. Stoga ovdje ova vrsta, znači, wal kafiruna hum zalimun, zaista, ili nevjernici su najveći zalimi nasilnici, ogleda se u čemu? U onome što imaju prema svome gospodaru, odnosno čine mu kufr i čine mu širk. Dobro. Danas imate mnoštvo muslimana, takozvanih, koji su na istome stepenu u ovom pitanju kao i mi nevjernici. Jer dan i noć čini Allahu Đelešanuhu kufr i širk. Dan i noć to čini. Stoga i na njih se može odnositi ovaj ajet, na svakog onoga koji se poistovjeti sa njima u onome od nepravde što se on uradio prema svome gospodaru. Po pitanju kufra i po pitanju širka. Kaže Allah Đelešan na drugom mjestu, beli zalimune fi dalalin mubin. Naprotiv, kaže, nasilnici su u očitoj i jasnoj zabludi. Kažu islamski učenjaci, ovaj opis se odnosi na one koji čine zlom. Svake vrste, svake vrste. Shodno kategorizaciji, što je manji zulm, zabluda je manja. Što je veći zulm, zabluda je veća. Tako da dosegne ona stepen kufra, tako da ona dosegne stepen kufra i širka, tako da dosegne stepen kufra i širka. Svaki oblik nepravde jeste očiti vid zablude. A njen vrhunac jeste kada čovjek bude toliko nepravedan da svome gospodaru pridruži nekoga drugog njemu ravnim. A sve ono dole ispod je manje. Ali ne izlazi iz opisa zulma, ne izlazi iz opisa zulma. I ne izlazi iz opisa da je u zabludi, ne izlazi iz opisa da je u zabludi. Dobro,
sad će neko reći, kako to? Pogledajte ljude oko nas. Pogledajte ljude oko nas. Šta mislite, zašto ne može čovjek da se vrati Allahu Đelešanu? Zašto? Šta mislite? Da sad neko preko noć ili kroz dva ili kroz tri dana se vrati Allahu od ovih koji zovu sve muslimanima. I da bude od onih koji će uspostaviti pet vakata. I da bude pravedan, daje svakome pravo kojemu pripada. Zašto ne može da se vrati Allahu Azzavadžavlja? Zbog zulma. Zbog zulma. Zbog grijeha. A najveći stepen grijeha jeste ko? Širk. Kad dostigne širka, gotovo nema. Kako su govorili naši profesori, kaže la zulme ili la zembe ba'del kufri va širki. Nema, kaže, grijeha nakon kufra i širka. Možeš što hoćeš. Nema veće. Nakon što postaneš mušik ili kafir, sve drugo je mimo toga manje. Možeš da radiš šta hoćeš, sve je hafifnije, sve je manje i lakše. La zembe ba'del kufri, nema grijeha nakon kufra. Veli zalimune fi dalalim mubin. Naprotiv, kaže, nasilnici su u jasnoj i očitoj zabludi. Zato je veoma teško ovome čovjeku oko nas da se vrati Allahu subhanahu wa ta'ala. Zbog čega? Zbog zuluma, nasilja, nepravdi kojeg čini kako prema Allahovim robovima, tako prema svome gospodaru. Kaže Allah dželešanu, wa in tuti'uhu tahtadu. Kada govori tamo o pokornosti Allahome poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, kaže subhanahu wa ta'ala, ovaj dio ajeta je tako jezgrovit. Ako se vi budete pokorili Allahovom poslaniku, bit ćete na uputi, bit ćete upućeni. E sad imate drugu grupu muslimana koji klanjaju pet vakata. Koji klanjaju pet vakata i dolaze u džamiju, ali kod njih je pokornost poslaniku sallallahu alejhi ve selleme velika ili mala? Mala. Zbog toga ne mogu da dođu do prave pravcate upute. Zato ćete kod njih naći mnoštvo bidata i novotarija. Naćete kod njih mnoštvo bidata i novotarija. Zbog čega? Zbog velike nepravde koje čini prema Allahom poslaniku, a to je šta, nepokornost njemu. Pogledajte sad ovo, kažu islamski učenjaci, čovjek neće se vratiti Allahu Dželešanu dok god ne bude svoj zulm koji posjeduje nepravdu, nasilje, umanji ili potpuno ga šta, ukori. A ako se uspije vratiti Allahu Dželešanu i postane od vjernika, neće biti od onih koji će praktikovati vjeru kako treba dok god ne bude se pokorio kome? Allahome poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Innehu la yuflihu zalimun, kaže Allah Đelešanu, zaista neće, kaže, uspjeti oni koji čine nepravdu. Bilo koji oblik nepravde ili nasilja se čini, Allah garantuje da taj neće uspjeti. Neće uspjeti. Neće niti na dunjaluku, niti će na ahiret. Ovaj rivajet ili hadith bilježi imam Hakim u svom jedinu Mustadrak i kaže za njega da je sahih, ispravan. I imam Zehebi kažu telhisu na Mustadraku imama Hakima, kaže sahihum, da je ispravan. A njega bilježi također imam Buhari u svom dijelu Edebul Mufred i šeha Albani u opaskama za njega kaže da je također ispravan i sahih. A u svojoj silsili sahiha je došao sa osam različitih puteva ovoga haditha, odgovarajući, ovo ćemo na drugom mjestu reći. Radi se o drugom hadithu. Uglavnom, ovaj bilježi hadith Hakim i bilježi ga Buhari od Ibn Mufred. Hakim od sinu dostim, imam Zehebi također, šeha Albani. Gdje kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, i ovaj hadis dolazi nam od Ebu Bekreta, kaže, među ostalo da je rekao Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, la tabghi wa la takun baghiya fa inna Allah azza wa jalla yaqul ya ayuha an-nas inna ma baghyukum ala anfusikum.
Kaže, rekao je, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nemoj da nepravdu činiš i nemoj da budeš zulumčar. Jer je, kaže, rekao Allah dželle šanuhu, ovaj dio ajeta, kaže, ja juhen nasu, innama bagjukum ala enfusikum. O ljudi, zaista nepravda koju činite, bit će samo za vas ili protiv vas. Protiv vas. Koju god vrstu nepravde čovjek učini, bilo kome, životinje da je učiniš, ona će se naći tebi na... Osjetit ćeš je na svojim leđima. Osjetit ćeš je na dunjaluku, a osjetit ćeš je i na ahiretu. Bilo koju nepravdu nanio si nekome, čak životinji da je naneseš, ima da je osjetiš. Čak da slomiješ kost mrtvacu, hoćeš je osjetit? Namjerno slomiješ kost mrtvom insanu ili mrtvoj životinji. Kakav je propis? Kao da si je slomio kome? Živom. Kao da si je slomio kome? Živom. Mrtvi insan je zaštićen do te mjere da njegova kost, ako je namjerno slomiješ, ima propis lomljenja kosti živom insanu. Čak je mejt zaštićen. Mrtvac je zaštićen. Njegovo tijelo zaštićeno. Njegov imetak nakon njegove smrti je zaštićen. Njegova čast nakon njegove smrti zaštićena. Nakon njegove smrti zaštićena. O mejtu se govori lužno ili lijepo. Zaštićen čak i nakon njegove smrti. Zato kaže Allah dželešan, ja juhen nasu innama bagjukum ala anfusikum. Zaista nepravdu koju činite, činite na svoju štetu. Svaki oblik nepravde koji insan uradi. Vi se sjećate da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao Muaza ibn Džebela u koju zemlju? Jemen. U Jemen. I rekao mu između ostaloga, kaže, ti dolaziš narodu koji je šta? Muslimani. Koji su sljedbenici knjige, odnosno židovi ili kršćani. Rade se kršćanima Jemena. Pa kad ih kaže, budeš pozivao, pozivaj ih u prvo u la ilaha ila, pa kad, ako to prihvate, pozvaj u namaz i tako dalje. Zatim u dole na kraju kaže, وَتَّقِ دَعْوَةَ الْمَظْلُومِ فَيْنَهُ بَيْنَهُ وَبَيْنَ اللَّهِ لَا حِجَابًا. Kaže, boj se, kaže, dove onome kome se nasilje učini. فَيْنَهُ لَيْسَ بَيْنَهُ بَيْنَ اللَّهِ حِجَابًا. Ovako dolazi. Jer kaže, zaista nema između te dove, između Allaha Đelešanuhu, nikakve pregrade. Nikakve pregrade nema. Pogledajte sad drugi rivajet. Ovaj rivajet bilježimo Buhari u svome sahihu. Drugi rivajet bilježi ga također Buhari u svome sahihu kao riječi Omera radijallahu anhu. Omer radijallahu anhu je imao jednog štićenika kojeg je postavio da bude namjesnik jedne pokrajine. Pa mu između ostaloga kaže onom tome svome štićenu, kaže, وَتَّقِ دَعْوَةَ الْمَظْلُومِ فَإِنَّهُ دَعْوَةُ الْمَظْلُومِ مُسْتَجَابَتٌ. Kaže, boj se, kaže, dovi onome kome se nepravda neka nanese. Jer je, kaže, dova onome kome je nepravda nanesena, mustađabetun, primljena, gotovo. Pitanje je samo kad će te pogoditi ono što je dobio protiv tebe. Pitanje je samo kad će te pogoditi ono što je dobio protiv tebe. Ovaj hadis bilježi imam Hakim u Mustadraku.
bilježi ga Tabarani također u Al-Mu'jam al-Kabiru i Šejh Albani ga ocjenio vjerodostojnim, Hakim ga ocjenio vjerodostojnim i Šejh Albani u silsili Sahiha došao sa 9-8 različitih puteva po pitanju ovog haditha. Prigovarajući onima koji su pokušali da ga negiraju. Da je Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam između ostaloga dobio Allahumma ili kako dolazi vansurni ala men zalemeni wa arini fihi fa'ri. Dobio je Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam Allahu moj pomozi me protiv onoga koji mi je učinio nepravdu. Pomozi me protiv njega. Wa arini fihi fa'ri i kaže podaj da ja ugledam njegovu propast. A? Ovo je dobio Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Ovo treba čovjek da napamet nauči. Onome ko se nepravdu učini kako je došao i gore godim raje rivajete, rekli smo da Allah je rešao njegovu dovu, prima ili ne prima? Prima. Nema hijjaba između nje. Kako dolazi ovaj jedan rivajet, od poslanika sa zrema, govor Omera, odmah će biti primjer, odnosno bit će primjera. I ovaj nam dolazi šta? U erini fihi theri, podaj da ugledam njegovu šta propast. Van sunni ala men zale meni, pomozi me protiv onoga koji mi učinio nasilje. Nemojte, braćo moja draga, ovo zaboraviti. Nemojte zaboraviti. Kogod ti nasilje nepravdu učini, a ne mereš je svoje pravo da dobiješ, zaštićeno. Zaštićeno. I ne znaš ko ti ga je uradio. Imaš svoga gospodara koji zna ko je to uradio. Dovi protiv njega. Udariti na čast, ne možeš mu ništa. Uradio ti ovo, ne možeš, nepravdo ti učinio, ne možeš mu nista. Danas se pravi sa svim stvarima. Ne znaš ko je, ne znaš šta je. Dovi protiv njega. I dovi onda kada svi spavaju. Ili u zadnjim satima, trenucima noći. Braća, jedni od vladara koji su vladali Bagdadom, mi ćemo o tome govoriti kasnije kada budemo govorili o onim nepravednim koji su bili, koji su šurovali sa imecima muslimana, nepravedno među njima presuđivali, došlo je vrijeme pa su zaglavili u ćelijama. I ujutro ih čekao bezglavljivanje. Jučer bio u svili. Jučer jeo u zlatnom posuđu, što kažu. Večeras ogrezao u tamnici sa svojim sinovima. Pa kažu mu sinovi, o oče, šta je nas, kaže, bacilo, kaže, na ovoj stanju u kojem se nalazimo. Pa je rekao, dove, kaže, oni koji su dobili u ono vrijeme kad smo mi bili nemarni, odnosno kad su oni šta? Spavali. Doće katan. Samo je pitanje vremena. Ali će doći, doći sigurno. Imam Buhari navodi jedan od haditha u svome sahihu također, gdje kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam al-zulmu zulumatu jevme al-qiyameti. Kaže, nepravda jeste tama sudnjega dana. Komentatori haditha, kada komentariš ovaj hadith, između ostaloga, vi se sjećate kada smo govorili da će da će vjernicima i dolaziti svjetlo ispred njih iza i sa njihove desne strane, pa će mu nafek govoriti daj ti nema to svjetlo i tako dalje. Braćo moja draga, u čemu se radi? Džehennem je osvijetljen je u tami. Osvijetljen. Vatra, ali i tama, i tama. Kada se neće vidjeti ispred insana kad se bude vodilo, šta? Ništa. Ispred koga bude tama bila, to između ostaloga njegov zulum. A nema većeg zuluma od širka i kufra, a sve ostalo mimo toga. Stoga insan što god više zuluma i nepravde radi prema Allahu i stvorenjima i robovima, prema Allahu Đelešanuhu, sve će ga više tame obaviti na sudnjem danu.
U trećem rivaju, odnosno hadisu, bilježi imam Buhari također, kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallame, rekao je, kaže Allah dželle šanuhu. Kakva je ovo vrsta haditha? Hadisu kudsi. Ja ibadi inni haramtu zulme ala nefsi. وَجَعَلْتُهُ بَيْنَكُمْ مُحَرَّمًا فَلَا تَظَالَمُ. Kaže, o moji robovi, ja sam sam sebi nasilje zabranio. Ja sam sam sebi nepravdu zabranio. I zatim kaže, فَجَعَلْتُهُ بَيْنَكُمْ مُحَرَّمًا, i također sam tu nepravdu zabranio među vama. Sad zamislite, čovjek bude nepravedan. Nepravedan prema bratu muslimanu, nepravedan prema ostalim ljudima, nepravedan prema životinjama, nepravedan prema Allahu dželešanu. On je sam seb zabranio i među nama zabranio, a zatim mi to opet šta? Kršimo. I kažemo šta mi sljedbenici Kur'ana i Sunneta. Dotaknut ćemo se sad polako, braćo moja draga, tematike koja se tiče onoga zbog čega smo trebali da odmah se dotaknemo na početku, ali ovaj uvod je bio neophodan. Ovih nekoliko dersova je bilo neophodno za ovo o čemu ćemo početi govoriti. Nepravda Allahu ve dželešanu vjer. Ovo sve je blago, što bi rekli mi, spram onoga što sada dolazi. Pa ćemo večeras odpočeti samo, a nastavit ćemo idući put, inša Allahu ta'ala. Hadis bilježi imam Buhari u svome sahihu. Da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam jednoga dana raspodjeljivao plijen koji im je došao. Pa je došao jedan čovjek i rekao, ja Muhammed, u rivajetu, ja Rasulallah, i'adil. Rekao je čovjek, došao čovjek i rekao, o Muhammede, u hadisu drugome, o Allahu poslaniče, kaže, budi pravedan. Pa je rekao Allahu poslanik, sallallahu alaihi wasallam, vejhak, teško kaže tebi, a ko je, kaže, pravedan ako ja nisam pravedan? Propao si i izgubio si ako ja budem nepravedan. Ovaj hadis ćemo početi bidni dahi ta'ala da komentarišemo u našem sljedećem druženju. I odmah dole do njega ćemo se dotaknuti hadita koji govori o pravednosti imama i vladara. Nas zanima, ovdje dvije stvari nas zanimaju. Opaska nekoga kada kaže onome koji je najpravedniji i koji se trudi da bude pravedan, da mu kaže budi pravedan. I odgovor Allahov poslanika sallallahu alejhi ve selleme njemu kroz dvije vrste odgovora. Ko je to pravedan ako ja nisam pravedan? Što bi prebali ovako otprilike. I druga, propao si i izgubio si ako sam ja nepravedan. E, ovome ćemo inša Allahu ta'ala govoriti u našem sljedećem druženju. Ako ima nešto, neko da upita. Ovome što smo rekli. A ako ne...